الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Ja se prije svega zahvaljujem Švedskoj davetskoj organizaciji, našoj poznatoj instituciji koja redovno organizuje druženja. To je nekada bilo uživo licem u lice, danas je to na ovakav način kako jeste Allahovom voljom i njegovim određenjem, a uzvišeni Allah zna u čemu je dobro. Nekada smo se družili tako što smo zajednički sjedili i osjetili bereket tih zajedničkih druženja, bereket kružoka znanja. Danas je taj bereket, vjerujem, umanjen, jer ne može nikada biti kada sjedimo zajednički na jednom mjestu i slušamo Allahove riječi, riječi poslanika, kao u slučaju kada to prenosimo na ovakav način. Međutim, valja iskoristiti i ovu Allahovu blagodat koju nisu imali naši prethodnici, koji bi u ovom slučaju morali, jel tako, sjediti u svojim kućama ili bilo bi znači uskraćeno stjecanje ili nauke. U svakom slučaju zahvaljujemo se znači Švedskoj davetskoj organizaciji i zahvaljujemo se svima vama koji ste prisutni danas ovdje. Ne znam ko je prisutan i ne znam koliki je broj, međutim nije to sve od vitalne važnosti, bitno je da smo tu i da se zajednički družimo. Moto ovog našeg druženja vezan je za fitnete. Znači, vezan je za smisao fitneta i svega onoga što nose fitneti. Jeli? A fitnetima bi se moglo prići s različitih strana i o njima bi se moglo govoriti na različite načine, odnosno posmatrati ih iz različitih uglova. Tim prije što su hadisi koji govore o fitnetima brojni, izjave učenjaka, mislim na konkretno na selef, ashabe i tabine su još brojni od toga, i da su islamski učenjaci o tome posebno pisali zasebna djela, kažem opet tretirajući tu tematiku i liječeći je s različitih aspekata, jeli shodno fitnetima i neredima koji će nastupiti na zemlji, a koji su najavljeni u hadisima poslanika sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Zabilježio ima Muslim u svome sahihu od Abdurrahmana ibn Rabil Kaaba da je rekao, kaže, došao sam jedne prilike u El Mesjidul Haram i zatekao sam tu Abdullaha ibn Amra al-Asa radijallahu anhuma, kaže, a ljudi su bili okupljeni oko njega. Ljudi su sjedili okupljeni oko Abdullaha ibn Amra. Kaže, pa sam ga čuo da je rekao, kazao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ili kaže, bili smo s poslanikom sallallahu na jednom putovanju. Kaže, pa smo se zaustavili na jednom mjestu da odmorimo, odsjednemo. Kaže, pa su se ljudi onako raštrkali, svako se zabavio nečim. Neki su brinuli o svojim jahalicama, neki od njih su natjecali se u gađanju, strelama, neki su sjeli da razapnu svoje šatore i tako dalje. Kaže, pa je glasnik Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme povikao je kolektivni zajednički namaz. Kaže, pa smo se okupili na pored Allahovog poslanika, ili u blizini njegovoj smo, kaže, došli smo u njegovu blizinu, kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme tada rekao, kaže, nije bilo ni jednog vjerovjesnika koga je uzvišeni Allah azuđele poslao prije mene, a da nije bio zadužen da svoj narod uputi na ono što je najbolje, ili da ih uputi na ono što zna da je najbolje za njih i da ih upozori na ono što zna da je zlo po njih. Potom je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže,
i kaže ovaj ummet bit će spašen, kaže, u njegovim prvim generacijama, a kaže potonje njegove generacije će zadesiti ono što ćete prezirati. I kaže dolazi će sve teža iskušenja, iskušenja će se mijenjati. Znači, jedna dolazi nakon drugi. I kada god čovjek iziđe iz jednog iskušenja, pa dođe drugo, smatraće ono prethodno puno lakši i puno jednostavniji u odnosu na njemu, jeli, prethodno. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa će ljudi govoriti, kaže, ovo će me iskušenje uništiti. Ovo što je došlo, neću ga preživjeti. Pa kada prođe ono, kada dođe naredno, kaže, ovo će me sigurno uništiti, i tako, znači, jedno za drugim, jeli, želeći da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da su iskušenja koja dolaze nakon toga, jel tako, teža, teža i teža. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ko želi da bude sačuvan vatre džehennemske i da uđe u džennet, kaže, neka mu dođe smrtni čas, a on je od onih koji vjeruju Allaha uzvišenog i koji vjeruju sudnji dan. Jer to znači nam ukazuje da će vjerovanje i tada biti tako poremećeno, u smislu da će mnogo ljudi odmetnuti se od vjere, da će većina ljudi, kao jeste uvijek, biti nevjernici, neće vjerovati, i da će tada vjerovanje biti nešto posebno. Kaže, neka mu dođe smrtni čas, a on mu'min, vjeruje u Allaha uzvišenog i vjeruje u sudnji, i vjeruje u sudnji, i vjeruje u sudnji dan. A u ovom hadisu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kako će dolaziti fitneti i kako će se, znači, smjenjivati. Kaže nakon toga Abdurrahman ibn Abdurrabil Ka'ba, kaže, pa se približio Abdullahu ibn Amr ibn Asu, nakon što je rekao ovo što je kazao, kaže, pa sam mu rekao, kaže, tako ti Allaha, kaže, jesi li to čuo od poslanika? Allahom te zaklinjem, kaže, jesi li to što si nam ispričao čuo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, jesam. Ovo sam čuo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, to su čule moje uši, i kaže, to je čulo moje srce i shvatilo što je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao. Pa je potom rekao Abdurrahman, kaže, ovaj tvoj amidžić, misleći na Muaviju radijallahu ta'ala anhu, kaže, naređuje nam, kaže, da međusobno jedemo naše imetke na nepošten način i da jedni druge ubijamo. To je njegovo bilo shvatanje, razumijevanje. A kaže, a uzvišeni Allah kaže u vjernici, nemojte jedni drugima imetke na nedozvoljen način prisvajati. Ja hledinam, la te'kulu emwarakum bejnekum bil baltir. A pa je ušutao jedno vrijeme Abdullah ibn Amr, potom je rekao, kaže, pokorimo se, kaže, onome što je Allah dozvolio, a nemoj mu se, kaže, a nemoj mu se pokoravati u onome što je uzvišeni Allah azzawajal zabranio. U ovom hadisu, znači, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je spomenuo fitnete koji će dolaziti, koji će se smjenjivati. Tako da će čovjek pomisliti da će ga jedan taj fitnet uništiti, pa će nakon toga vidjeti da dolazi nešto što je teže od prethodnog. I došlo u hadisu Enesa da je nema nijednog dana, a da on je onaj koji dolazi nakon toga nije teži od njemu prethodno. I došlo u hadisu koga bilježi također ima Muslim u svome sahihu od Abdullaha ibn Amra radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, u mome, kaže, umetu će se pojaviti deđal. On će, kaže, ostati 40. Ne znam čega je rekao, kaže, ravija poslanik, da li 40 dana, 40 mjeseci ili 40 godina. Potom će doći Isa, sin Merjemin. I bit će sličan Urvu ibn Mes'udu. I on će ga, kaže, progoniti i on će ga ubiti. Znači, Isa, alejhiselam, je taj koji će dokrajčiti ovo najveće iskušenje koje će se pojaviti na zemlji. A nakon toga će ljudi živjeti 7 godina, a da među dvojicom neće biti neprijateljstva. Neće neprijateljati. Pa će uzvišeni Allah poslati hladan vjetar iz Šama i neće ostati niko koji je u svome srcu imao koliko
zrno gorušice imana, da ga uzvišeni Allah neće usmrtiti. Čak kad bi ušao u sredinu negdje brda, uzvišeni Allah azza wa jalla bi ga usmrtio. Pa će onda ljudi početi hrliti zlu kao ptice. Početi ljudi hrliti. Počeće ljudi hrleti zlu kao ptice. A jednostavno, tada će im šejtan početi naređivati da čine zlo. Pa će im predstaviti zlo lijepim. Pa će pitati šta nam naređuješ, kaže da obožavate kipove. Potom će se puhnuti u rog, pa niko neće čuti taj zvuk, da neće oboriti svoju glavu, potom je dići. Potom će se puhnuti drugi put u rog, pa će ljudi biti, znači, proživljeni. Pa će spustiti nešto poput rosne kiše, pa će ljudi klijati. Uglavnom, bit će tada naređeno da ljudi krenu ka svome gospodaru. I bit će naređeno da se odvoji dio za džennet i da se odvoji dio za džehennem. Se odvoji dio za džennet i da se odvoji dio za džehennem. A taj dio, omjer znači tog dijela, jeste kako je došlo u ovom hadisu, da je to od svake 1999. Znači, od svake 1000 ide 999 u džehennem, a jedan ide u džennet i tada će dijete malo osjediti. Pa i ovom hadisu, znači nagoviješteno je najveće iskušenje koje će zadesiti ljude, a to je fitna deđala. Fitna deđala koja je najveće iskušenje općenito za muslimane, za muslimanski umet, znači nema većeg iskušenja od deđala. Došlo je u hadisu koga je zabilježio imam muslim, da je poslanik sa osaname rekao srca sinova Ademovi su između dva prsta od Allahovih prsta. Okreće ih kako želi. Pa je poslanik sa osaname dobio Allahumme usarrif el kulub, sarrif kulubena ala ta'ati. Gospodaru naš, ti koji ljudska srca okrećeš, učvrsti naša srca na pokornosti, da budemo tebi pokorni. Jer će dolazit će vremena koja će biti iskušenje za vjernike, gdje će se jednostavno odvajati ono dobro od onoga što to nije. Kako je došlo u hadisu kod Tirmizije, kod imama Ahmeda, kod Ibn Hibana, u vjerodostojnom predanju, od Enesa ibn Malika, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, jeti ale nasi zeman, es sabiru fihim ala dinihi kel kabidi ala l'đamr. Kaže, doći će ljudima jedan vakat, jedno vrijeme, kada će onaj ko bude iskreno se držao svoje vjere, čvrsto ko se bude držao svoje vjere, kaže da će biti kao osoba koja se drži za žeravicu. Znači, neće biti jednostavno biti musliman kao što je to u današnjem vremenu. Dolazit će, znači, različita iskušenja ljudima. I zato je poslanik, sam osam dovio, kaže, Allahumme, inni a'udhu bi izzetik. La ilaha illa ente, ento dhillani. Kaže, gospodaru moj, ja se tebi utječem sa tvojom veličinom. Nema Boga osim tebe, da me odvedeš u zabludu. Nakon što si me na pravi put uputio. A fitneti su ti upravo koji ljude odvode sa pravog puta. Jer u fitnetima ljudi, jel tako, teško se snalaze, teško rasuđuju, teško pogrešno procjenjuju i nakon toga najđe, jel tako,
naiđu ti valovi i samo pokupe ljude. Imam Buharija zabilježio u svome sahihu od Ibn Abi Mulejke radijallahu ta'ala anhu rahimehu od Misura ibn Mahrema da je rekao, kaže, pošto je Omer radijallahu anhu uvoden kada ga znači ranio evoluna međusi, počeo je Omer žalostice. Pa Ibn Abbas, vidjevši na licu Omera tu žalost, kaže vladaru pravovjernim, zbog čega se, kaže, žalostiš? Zar, kaže, nije poslanik, sa osvrame, umro, družio se sa njim i poslanik je sa osvrame preselio, kaže, a on tobom zadovoljen? Zar nis, kaže, nakon toga bio sa Ebu Bekrom i on je umro, a on tobom zadovoljen? Kaže, zatim se družio sa onima koji se družio, kaže, i druženje je bilo lijepo. A kaže, ako se rastaneš i sa nama, kaže, mi ću biti s tobom zadovoljni. Pa, zbog čega ta žalost, to će mu kazati? Zbog čega se onda žalostiš? Pa mu Omer radijallahu rekao, kaže, vidi, kaže, što se tiče, kaže, toga da sam živio sa poslanikom, sa osaneme, i on umro i bio sa mnom zadovoljan, kaže, to je Allahova dobrota prema meni. Isto tako, što se tiče Ebu Bekra i druženja s njim i rastanka, a on sa mnom zadovoljan, kaže, i to je Allahova dobrota prema meni. A kaže, ovo što vidiš na mome licu, ovaj nemir, znemirenost, žalost, kaže, to je zbog vas. To je zbog vas. To je zbog vas. Hoće Omer kazati, to je zbog vas koji ostajete nakon mene. Jer je Omer znao, Omer je od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu čuo, znao je prvo dosta o fitnetima i neredima, i čuo je od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu dosta o fitnetima, a Huzejfe je znači posebno poznavao ovaj tu tematiku, to polje. Pa kaže, ovo je zbog vas. Dolaze fitneti, dolaze neredi nakon Omera. Pojavljuju se razno razne frakcije, grupacije. To u vrijeme Omera nije moglo proći. Jer je Omer ummetu bio jedan. Naravno, i Osman je bio jedan, ali je bio jedan definitivno. To su sve velikani. Međutim, Omer je ipak ima posebnu deređu. Pa kaže, to je, kaže, zbog vas. Misleći, znači, da pitate, kaže, koji će nastupiti. Kaže, kada bih imao, kaže, zemlju punu zlata, dao bi, kaže, da se utkupim od Allahove kazne prije nego ga vidim. Naravno, riječi ove Omerove, kada bih imao ovaj zemlju punu zlata, ja bih se otkupio. Ovo su neki ovaj zlonamjernici koji ne žele ni sebi ni drugima dobro, a pripisuju se islamu. Kazali, kažu, ovo neće kazati nego čovjek koji je izgubio nadu Allahu milost. Čovjek koji ovako govori da bi dao da se otkupio od Allahove kazne sa zemljom punom blaga, kaže, to govori čovjek samo koji je izgubio nadu Allahu milost. Naravno, Omer radijallahu kada je ovo rekao, Omer je Omer. I Omer zna šta znači stati pred uzvišenog Allaha i odgovarati za svoje djelo. Iz toga je Omer to rekao. Pa je ovo bogobojaznost, Omer u protivnom Omer ima šehadet da je dženetlija od nepogrešivog. U vezi s čim nema razilaženja. Ali nisu li tako pristupali? Ja imam poslanike, sam sam me obećao dženet i potvrdio da sam ja dženetlija i time je sve završeno. I kako? Nego je, znači, trudio se, ponašao se kao da je negdje dole pri dnu ovaj ljudi koji će stati uzvišeno od Allaha a za ođe. Pa je Omer postavio visoke standarde. Omer je, ja se bojim da je Omer ovaj izbio nam iz ruku svima mogućnost da razmišljamo o lijepom završetku. Ako je Omer ovako razmišljao, kako da mi razmišljamo? Međutim, Allahova milost je veća od svega toga. Allahova milost obuhvata i nebesa i zemlju i svako ima mjesta u Allahovoj milosti koje želi. I nikome neće biti uskraćena. Ako čovjek bude želio da mu se uzvišeni Allah smiluje, to jeste da se pokori svome gospodaru i da živi onako kako mu je njegov gospodar uzvišeni naredio. I zabilježio je Imam Buharija u tome sahihu od Omara radijallahu anhu. Ja bih zamolio prisutne, ako mogu, molim vas da ne dirate u mikrofone. Možda se djeca igraju mikrofonima, uglavnom mikrofone da ne dirate, jer onda ulazite u eter ovdje, pa
ometate ovaj sve koji slušaju. Allah dao svako dobro. Omer radijallahu anhu je upitao jednog dana ashabe, kaže, šta mislite povodom čega je objavljen ajet u kome uzvišeni Allah kaže e je uddu ahadukum en tekune lehu džennetum min nahilim u a'nab. A kome bi bilo od vas drago, kome bi od vas bilo drago da ima bašću u kojoj ima palme, maloze. Pa su kazali, Allah najbolje zna. Pa Omer kaže, recite, znamo ili ne znamo. Pa Ibn Abbas rekao, kaže, o vladaru pravnih, kaže, ja osjetim, kaže, nešto u svojoj duši u vezi s tim ajetom. Kaže, reci, kaže, pa bratiću, oj, šta osjetiš? Nemoj sebe ponižavati, nemoj sebe podcenjivati. Kaže, naveden je vezan je za djela. Kaže, a za kakva djela? Pa nije odgovorio Ibn Abbas, pa kaže, Omer, vezan je, kaže, za djela čovjeka koji je pokoran uzvišenom Allahu. Potom mu kaže, pošalje šejtana koji ga odvede s pravog puta i on počne griješiti to. Znači, Omer radijallahu anhu je okupio ljude i pita ih o ajetu a je vodu ahadukum en tekune lehu džennetum min nahilin wa a'nab. Zad neko od vas ne bi volio da ima bašću u kojoj ima palme, u kojoj ima loze. Pa je pitao ashabe šta mislite o tom hadisu, u tom ajetu. Povodom čega je objavljen. Pa su ashabi kazali, Allah najbolje zna. Kaže, nemojte tako govoriti, recite znam ili ne znam. Omer hoće čisto znanje, tačno, Allah najbolje zna, to zna svako kazati. I to uvijek treba kazati. Međutim, Omer hoće ilm, Omer hoće nauku. Pa Ibn Abbas se javio. Kaže, pa mu kaže Omer, kaže, bratiću moj, kaže, reci to što misliš. I nemoj sebe podcjenjivati. Jer Omer je dao Ibn Abbasa i njegovu težinu ovaj, jeli, u vezi s tefsirom i tako dalje, jer poslanik sam dobio. Kaže, objavljeno u vezi s djelima. Pa kaže Omer, kakvim djelima? Pa je šutao Ibn Abbas. Kaže Omer, objavljeno u vezi s čovjekom koji je bio bogat, činio je dobra djela, dok ga nije šejtan naveo da čini loša djela, pa je tako upropastio svoja djela, znači griješio uzvišenom Allahu azza wa džalla. Šejtan znači nastoji čovjeka da od njegovih dobrih djela koja je uradio da uzme svoj udio, a najdraže mu je da to čovjek sve poništi, a to će najlakše poništiti širkom. Kako je došlo tako, kaže šta nam naređuješ u prethodnom hadisu spomenuli, šta nam naređuješ, kaže obožavanje kipova. To je njegovo osnovno, tako da čovjeka kada ga dovede do obožavanja kipova, on je postigao svoj cilj. I došlo je u navodi se je li spominje uzvišeni Allah zato spominje u ajetu u suri Al-Hajj kaže wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf fa in asabahu khayrun yatma'annu bihi وإن صابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Kaže ima ljudi koji Allaha obožavaju ali bez pravog ubjeđenja. Ako ga prati sreća, on je smiren, njemu je sve potaman, njemu je u redu, znači on je sretan. A ako zapadne u najmanje iskušenje, on se vraća nevjerstvu, vraća se starim stopama. Pa tako izgubi i ovaj onaj svijet. I to je veliki gubitak, to je pravi gubitak. Znači, čovjek ide, obožava Allaha, nema pravog ubjeđenja, ako je sve potaman i on je sretan, a ako dođe najmanje iskušenje, on se vrati, ustukne, vrati se nazad. To je ono što se ne bi čovjeku mu'minu smjelo dešavati. Znači, ne smije mu se to dešavati, znači da ustukne i da se vrati nazad. A ponekad to ustuknuće ili to vraćanje ili taj preokret bude kada čovjek bude pred samim ciljem. Kada se čovjek vrati tamo negdje na početku, zlo je manje, zlo je uvijek veliko ako se čovjek vrati starim stopama. Međutim, ako je li padne na iskušenjima fitneta. Međutim, ovaj veće je zlo ako se to desi kada čovjek dođe do samog cilja.
kao na primjer hadis koga bilježe Buharija i Muslim. Da je Allahov poslanik sa osvrame jedne prilike izišao u jednu bitku sa, podio bitku sa mušricima. Pa je poslije bitke, kada je već bitka bila pri kraju, on je krenuo sa svojim ashabima prema šatoru. Međutim, jedan od ashaba nije tek tako krenuo sa njima, nego je nastavio dalje protjerivati ovaj mušrike. Gonio ih i pratio ih i tako dalje. Pa je rekao jedan prisutnik, kaže, među nama danas nije bilo korisnijeg čovjeka od ovoga. Ovaj danas sam više koristio. Nije se pojavio nigdje da mušici nisu ostali poraženi. I nakon bitke je otišao da ih ganja. Ne ostavlja ih na miru. Pa je poslanik rekao, kaže, to je stanovnik džehennema. Pa kad su ashabi čuli, to je za njih bilo, oni su to naravno povjerovali, oko toga više nema priče. Međutim, čudno. Na prvi pogled čudno. Čovjek se tako hrabro bori i nakon toga on je ipak stanovnik džehennema. Pa je ovaj čovjek kazao, kaže, pratit ću ga da vidim šta će se desiti. Pratit ću ga da vidim šta će se desiti. Pa je borio se s mušicima dalje i proganjao ih dok ga nisu ranili. Kada su ga ranili, on je uzeo svoju sablju, dršku sablje je stavio na zemlju, a vrh oštac je stavio na svoje grudi. I potom se nagnuo naprijed i tako mu je izišla na leđa. Izvršio sam ubijicu. Pa je došao ovaj čovjek poslaniku, on kaže Allah poslanička, ja se svjedočim kaj da si Allah poslanik. Zašto kaj se svjedočiš? Iako on bio svima sa kaže, s ovim čovjekom ti si rekao da je on džahnemlija, pa sam ga ja, kaže, pratio gdje se tako i tako. Pa je poslanik, sam rekao, kaže, neka čovjek radi, kaže, djela koja u očima ljudi djeluju da su djela stanovnika dženneta, a on će kaže stvari u džahnemu. A ponekad radi djela stanovnika džahnema, a on je od stanovnika dženneta. Naravno, ovo ne znači i ne želi se time kazati da je bolje jel, raditi djela stanovnika džahnema. To niko nije kazao. Međutim, nije uvijek onako kao što mi vidimo na prvi pogled. Iz toga je taj konačni sud o ljudima. I zato inne ilejna i abehum, thumme inne alejna hisabehum. Mi ćemo se gospodaru vraćati i on nas obračunava. Jer on zna sve što je skriveno svake tajne i on zna znači sve znači i u njegovoj presudi ne može znači biti nikakvih jeli, manjkavosti. Iz toga je kako je došlo u hadisu kod Buharije ili Cehla ibn Sada je Sajdija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže innamal a'mal bi khawatimiha. Kaže, djela se vrednuju, djela se cijene prema zadnjim djelima koja čovjek čini. Znači, djela se vrednuju prema zadnjim djelima. Zašto? Zašto se djela vrednuju prema zadnjim djelima? Čovjekov iman, kod ehlu sunneta ol džemata, ima pravilo. Znači, da se iman povećava i smanjuje. Povećava se činjenjem dobrih djela, a smanjuje se nepokornošću. Znači, čovjek koji čini bolja djela na kraju svoga života, njegov iman se povećao. Pa su najbitnija, znači ta za čovjek umire, a on u tom imanskom stanju. Za čovjeka je bolje da umre, a njegova zadnja djela bolja, nego od onoga koji umre, a njegova djela u mladosti bila bolja od djela u starosti. Iako u jednom i u drugom dobro. Međutim, ovaj zadnji, on je zapečatio svoj život, jednom posebnom deređom. Pa su njegova djela znači posebno vrednovana. I dokaz da on ide uzlaznom putanju. Njegova putanja je uzlazna. Za razliku od ovoga nekakve oscilacije, pa je na kraju života znači ovaj pao. I tako se vrednuje čovjek svugdje, je li tako? Zar i učenici nisu, je li tako? Zadnje ocjene su najbitnije. Tamo ima negdje dvojke, trojke, međutim zadnja je bila petica i uvijek se, je li tako, uzima ta ocjena znači ima posebno mjesto. Pa su najbolja znači da čovjekova djela budu zadnja i zato je šejtanu čovjek najdraži mu je plijen u tim zadnjim momentima života. Ako ga tad uspije odraditi, on je znači poništio mu je sve ono što je bilo znači poništio mu sve ono što je bilo prije toga i nema više mogućnosti povratka. Gotovo je.
jer malo ko na smrtnoj posteli da kaže riječ kufra ili širka ili nešto što će anulirati njegov iman i nakon toga da se ponovo vrati i pokaje, to je jeli ovaj teško je li za pretpostaviti. Imamo različite povode koji utječu da čovjek bude čvrst u vremenima iskušenja i nereda. I oni su brojni. I o tome bi se moglo posebno govoriti. Ja ću samo spomenuti par koje smatram da su bitni, u protivnom njihov broj je puno veći od onoga što ćemo spomenuti. Prvo jeste da čovjek ne treba biti obeshrabljen time što se malo ljudi drži pravog puta. Oma ekstaru nasi voleu hareste bi mu'minin. Većina ljudi koliko se god ti trudio neće vjerovati. O kalilum min ibadije šekur. I malo je mojih robova zahval. Uzvišenje Allah kaže i'malu ale Davude šukra o kalilum min ibadije šekur. Malo je mojih robova zahvali. Manjina. I kaže uzvišeni Allah azza wa jalla wa in tuti' aksara min fil ard yudilluka an sabilika. Kaže kada bi ti slijedio većinu ljudi na zemlji, oni bi te odveli s pravog puta. Zato što je malo onih koji se drže istine, koji se drže pravog puta, da zbog toga da bude uznemiren i obeshrabljen. A govorili su neki učinjaci iz prvih generacija, kako spominje Šejh Islam ibn Kajim, kaže, govorili su, drži se pravog puta i nemoj da te obeshrabri to što ima malo ljudi na pravom putu. Ponekad sretneš, je li tako, neke prolaznike koji su na tom putu. A kaže, čuvaj se zablude i nemoj, kaže, da te obmane to što većina ljudi nalazi se na tom putu. Je li tako? Neće, po većini se ne mjeri. Većina nije nikada bila mjerilo. Naprotiv, uzvišeni Allah kaže oma ekstaru nasi u leoharastu bimo. Većina ljudi ne vjeruje. Koliko se god ti trudi, oni neće vjerati. Znači, većina u tom pogledu ne može nikako biti merodavna i ne može, znači, biti nikako mjerilo. Uzvišeni Allah, azza wa jalla, hvaleći Ibrahima, a.s. kaže inne Ibrahime kane ummeten. Ibrahim a.s. bio ummet. Bio je ummet. Ibrahim a.s. sam je bio ummet. Šta znači da je bio ummet? Znači, bio je sam ummet jer je bio sam, kako kaže Mujahid, on je bio sam vjernik među ljudima. Ostalo su bili nevjernici, nemuslimani. On je sam bio musliman. I zato je nazvan ummetom. Znači, budući da je on jedini vjerovao uzvišenog Allaha u svoje vrijeme, on je nazvan, znači, on je ummet, on je dunjaluk i nema dunjaluka mimo ummet. Kao što su učenjaci govorili, kada bi fakih islamski učenjak veliki izišao na brdo, sam, kažu, on je džemat, a ovo dole što su ostali u gradovima, to ništa nisu džemat. Oni svi trebaju da se priključe gore njemu. Jer on je taj koji vodi ljude. On je taj koji treba da povede ljude. On je taj koji treba da priča u ime ljudi. Govorimo tako o pitanjima vezanim za vjeru. Kako došlo od Isku muslima? Debu Horeire. Bede el islamu gariben, o se je udu kema bede gariben. Fatuba velgojba. Islam je počeo garib. Garib znači da je počeo sa pojedincima. To je značenje riječi garib. Stranost islama u tom pogledu jeste da je počeo na pojedincima u Meki i tako će završiti. Kaže poslanik, blago se tim pojedincima. Blago se tim koji budu u tom, znači, vaktu u kome ljudi budu okretali se od Allahovog puta, koji se budu, jel tako, držali, koji se budu držali upute. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio ljude u jednom hadisu, rekavši, kaže,
predočeni su mi narodi. Predočene su mi, kaže, narodi, pa sam, kaže, vidio poslanika koji sa svom ima čovjeka, koji ima dvojicu, a neki su poslanici dolaze, nemaju sa svom nikoga, vjerovjesnici. Nema sa njim nikoga. S nekim skupina, neko sam, potom je poslanik sa osvrame vidio i onih 70.000 što će ući u džennet, pa kada je ustao, je tako, tako u kjaša, ovaj, da, da traži od poslanika, sa onda dovi za njega, pa je dovio, pa je opet drugi čovjek tražio, dovi, pa je rekao, kaže, sebe kake, piha, u kjaša. U kjaša te je pretekao u vezi s tim. Pa je poslanik sa osvrame rekao ovdje, znači da će doći vjerovjesnici, nema sledbenika. Zamislite, Allah poslao čovjeka, ljudima dolazi pred Allah, on nijednog čovjeka sa nikom sledio, ni njegova djeca, ni njegova žena, ni njegovi roditelj, ni njegova rodbina, niti bilo ko drugih kojima je poslao. Kako je to? On je uradio što je do njega. U tom hadisu, u toj činjenici je nama naznaka da mi ne vladamo ljudskim srcem. Da su ljudska srca, kako je opisao poslanik, između Allahovi prsta, okreće i kako želi. Ni poslanik, Muhammed, najbolji poslanik, nije mogao promijeniti koga je želio da promijeni od svoje rodbine. A toliko je bio brižan da ih promijeni i toliko je srce htio tuge da bude slomljen zato što neko neće da vjeruje. Pa ga uzvišeni Allah zbog zbog toga ukorio u Kur'anu. Ukorio ga. Pa će doći, znači, poslanici, a nemaju sledbenika. Međutim, na nama je, znači, u ome da uradimo ono što je do nas da uradimo. I da ustrajemo. A nakon toga je se u Allahovoj ruci. Drugi razlog na osnovu koga čovjek biva čvrsti, postojan u vremenu fitneta, jeste da poznaje svoga gospodara. Da uči o svome gospodaru. Da zna, da upozna svoga stvoritelja. Kako je rekao Ahmed ibn Nasir al-Taki, kaže, men kane billahi araf, kane min Allahi ahwaf. Kaže, ko Allaha bude bolje poznavao, on ga se više boji. Zna svoga gospodara. I zato uzvišeni Allah rekao, innama jahša Allaha min ibadihi al-ulama. Allaha se od njegovih robova boje učeni. Preferu in Allah, inni lekum minhu nadhirun mubin. Kaže, zato požurite Allahu, ja vas od njega upozoram. Pa čovjek se utječe kod Allaha, od Allahove srđbe. Tabarake od ta. I govorio je Budarda, kako bilježi imam Al-Bayhaqi, u svom djelu Šu'bul Iman, bilježi da je Ebu Darda govorio, a kaže, tako mi Allaha, kaže, čovjek će biti iskušan u jednom vremenskom periodu, u jednom satu. Sat je kod Selefa bio otprilike nešto poput našeg sahata, možda kraće ili duže, ali uglavnom negdje to je ta dužina vremenska. Kaže, bit ću u jednom vremenskom satu, bit ću u jednom satu iskušan, kaže tako, kaže da će ostaviti svoj vjeru. On je u 9 sati je mu'min, u 10 sati je potpuno nešto drugo. Znači, iskušenja došla. Iskušenja je došla. I mi znamo hadis Herakla, Ebu Sufjana sa Heraklom, koga bliže Buhari je muslim, da je pitao, kaže, da li se iko odmetne nakon što je prihvatio vjeru, nakon što sledi Muhammeda, sallallahu sallam. Pa si rekao, kaže, to se ne radi. Ne, kaže, ko uđe u islam, gotovo. Ušao i zabetonirao. Nema više povratka nazad. To se ne dešava. Kaže, tako je, kaže, sa vjerovanjem, kaže, kada se ugnjezdi u srcima. To je pravo vjerovanje. To je pravo vjerovanje kada čovjek, jel tako, povjeruje i s vjerovanje se smjesti, više nema puta i načina da iziđe. Ali kada to vjerovanje ne bude bilo čvrsto i jako, onda je zaočekivati, jel, svega i svačega. I treće što bih volio spomenuti na ovome mjestu jeste da čovjek bude pokoran uzvišenom Allahu azza wa dželle u vremenu fitneta, u vremenu nereda. Da mu bude pokoran. A kako došlo od Isa ibn Hurajre,
muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, požurite s dobrim djelima prije smutnji koje će biti poput dijelova mrkle noći. Čovjek osvane kao vjernik, omrkne kao nevjernik. Omrkne kao vjernik, osvane kao nevjernik. Kaže, prodavaće ljudi svoju vjeru za neznatnu dunjalučku vrijednost. I došlo je u hadisu, a ovdje je dostojno predanje, koje bliže muslim od Makele Sara, da je poslanik sam rekao, kaže, el ibadetu fil herđi ke hijretini leje. Kaže, ibadetu herđu je, kaže, kao hijđa k meni. Herđ je vrijeme kad su ljudi zbunjeni, kad smutnje nastupe, a naravno to će vrijeme biti veliki ubistava i svega na zemlji. A u hadijskom muslima se kaže, el ibadetu fil fitneti kel hijđati ilaj. Kaže, poslanik sam kaže, ibadet u fitnetima, u neredima je, kaže, kao hijđa k meni. Kao hijđa ka poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, u tim neredima je ibadet, znači ima posebnu, ibadet ima posebnu, jeli, ima posebnu vrijednost. Zašto ibadet ima posebnu vrijednost u vremenu fitneta, u vremenu nereda? Ima posebnu vrijednost zato što ljudi u fitnetima, uglavnom, kad nastupe fitneti, ne slijede svoje strasti. Strasti, traži on nekakve olakšice, traži on nekakve puteve i puteljke da on pobjegne od svoje obaveze ili da pobjegne od nekakvog tereta za koga se treba malo pozahmetiti da ga nosi. Pa traži nešto. I onda više tako ljudi počnu ličiti onome što je bilo prije islama, je li tako? A čovjek koji nosi je li tako, teret u vremenu kada ljudi neće da ga nose, nije kao onaj koji ga nosi u vremenu kada su svi spremni, svi su oni radini da ponesu, da mu pomognu. I zato je vjerovanje i držanje za pravi put u tom zadnjem vremenu pod kraj dunjaluka ima posebnu vrijednost. Ima posebnu vrijednost. Ovdje je nevinovno ukazati na jednu činjenicu, a to je da nije dozvoljeno čovjeku za čim ljudi, nažalost, često posežu, a naročito u vrijeme fitneta jeste da slijede neosnovane olakšice učenjaka. Da on sebi svakog mezheba odabere nešto što njemu godi. I on sebi nekakav miks napravi, pripremi, jel tako, i da bi on, jeli, da sebi olakša. Pa ima, ta je rekao to i to, jeste, ta je rekao to i to, on je učenjak. Međutim, tog učenjaka nije podržao gotovo niko među islamskim pravnicima. Svi su kazali suprotno njemu. I Kur'an i Hadis i praksa Selefa ukazuju suprotno tome. Nije ispravno čovjeku tek tako da nađe nekoga da je rekao i odmah ga slijedi i tako dalje. To je problematično. Omer je radijalano govorio, kaže, a vjeru, kaže, ruše trojica. Tri kategorije ljudi ruše vjeru. Ili tri stvari ruše vjeru. Kaže, greška učenjaka, rasprava munafika i, kaže, vladari koji odvede ljude sa pravog puta. Jer, kako su govorili naši prethodnici, čovjek koji bi slijedio samo olakšice učenjaka, u njemu bi se skupilo svako zlo, a neki su čak smatrali da to više nije islam. Kažu, nije to više islam, nego čovjek bi tako, veliko bi čovjek zlo nosio, znači, kada bi samo slijedio, jeli, olakšice učenjaka, jer uvijek je neko od učenjaka olakšao u pogledu nečega i slijediti samo te olakšice, znači, je pogubno. Imam Ibn Hazm kaže, ima čak ono kaže koji čija je vjera toliko izblijedila da slijede samo, kaže, olakšice učenjaka. I kaže, ima li ko da je rekao bez toga da želi da udovolji uzvišenom Allahu i poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. To je naravno greška. To je greška. Imam Laiz ibn Abdissalam kaže, dozvoljeno je, kaže, slijediti jedno od četiri pravne škole. Jeli, obični ljudi slijede od uvijek, ali, kaže, zabranjeno slijedjenje olakšica. Ne možeš biti, ja sam Hanefija i sjedim ja i onda posmatram. Kada mi je potrebno nešto iz šafijskog mezheba, ja to sebi priuštim. Iz malikijskog, iz hanbelijskog, iz zahirijskog, to je neispravno.
kažu da je to, da to vodi tako da tako blijedi čovjekova vjera i sljeđenje olakšica u tom pogledu je jako problematično. Čak spominje Imam el-Bejheqi, rahimehullahu ta'ala, spominje da je Ismail el-Qadi ušao kod el-Mu'tadida billah, kod halife. Pa mu je dao knjigu jednu. Kaže, evo ti knjiga, kaže, u njoj su, kaže, olakšice učenjaka. Znači, našao se neko koje je sakupio sve olakšice učenjaka neosnovane. Pazite, mi ne govorimo, osnovane olakšice su pohvalne u šerijetu. I čovjek treba da uzima olakšice koje su osnovane i ko odbije osnovanu olakšicu, to nije put poslanika. Jer poslanik nikada nije birao između dvije stvari, a da nije odabrao lakšu. A lakša je olakšica ako u njoj nema grija. Znači, ako je dozvoljena šerijetski, poslanik bi se uzeo ko uzeo ono što je lakše. I to je, oko toga nema razilaženja. Međutim, da olakšice neosnovane i koje su suprotne općim ili posebnim šerijetskim dokazima, to je problematično. Pa je neko sakupio u knjigu, znači sve olakšice učenjaka i donio to kod halife. Kaže, evo halifa, jedno djelo. Pa je to halifa djelo odmah dao ovome učinjaku. Kaže, vidi. Kaže, vladaru pravini, kaže, ovo koje je napisao, on je zindik. A zindik je čovjek koji je posalamio se svojom vjerom. Takav izišao iz islama. Kaže mu halifa, kaže, a zar oni nisu dokazivali ovdje dokazima? Ma kaže, ma jeste da on dokazuje. Međutim, kaže, onaj koji je dozvolio nebiz. Nebiz je vrsta opojnog pića. Oko konzumiranja nebiza postoji razilaženje među učenjacima. Onaj koji je dozvolio nebiz zabranio je muta brak. A onaj koji je dozvolio muta brak, ne znajući za zabranu, on je zabranio nebiz. Ne može se sve to sabrati na jedno mjesto, samo te olakšice i da to bude onda nakon toga, ali tako, vjera. Kaže, pa je naredio halifa, kaže, pa je ova knjiga spaljena. Spalili knjigu. Allah ga nagradio. Allah nagradio halifu koji je to naredio, da to djelo, to da je djelo sad, da je prisutno među nama, ono bi se svake godine prodavalo u 100.000 ili možda u milion primjeraka. Jel tako? Bilo bi najtraženije djelo, više bi ga prodavalo nego Sahih Buhari. Nego ima olakšica, jel, samo ovaj to nam treba i da ovaj imamo, jel tako, nešto što će nam olakšavati. Ne, olakšice koje su šerijatski potvrđene, njih je obaveza uzimati i to je Allahova milost prema nama, je Allahov dar i ne treba ga odbijati. Međutim, nije olakšica samo to što je neko od učenjaka rekao i završio to olakšica. I zato je Šejhul Islam je rekao, kaže, najveći, kaže, keramet jeste, kaže, slijediti pravi put. Najveći keramet jeste da čovjek bude na pravom putu. Klanjati 5 vakata namaza. A postiti mjesec Ramazana, davati zekat, obaviti hadž, činiti dobročinstvo. To je veći keramet nego da čovjek leti po zraku. Veći keramet nego da hoda po vodi, prešao, ne znam, ovaj Atlantski okean hodajući po vodi. Nikakvi to kerameti nisu. To nikakvi keramet je da budeš pokoran uzvišenom Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i to je evlija. Evlija nije onaj koji klanja podne u Štokholmu, a klanja ikindiju u ne znam, u Mekki. To nije evlija. Evlija je onaj koja je Allahu pokora. I komu na srđu pada, i ko gleda da ne prelazi njegove granice, i da pazi ono što uzvišeni Allah za ođele, postavio tih granica. Pa je, znači, pokornost uzvišenom Allahu za ođele, osnova svega. Pa je musliman dužan, Allah vam dao svako dobro, da pouči se hadisima koji govore o fitnetima. Znači da zna hadise koji govore o fitnetima, ne iz razloga da bi se plašio on fitneta, da bi druge on strašio fitnetima i tako da, ne nikako, nego iz razloga da bi to poznavao. Jer onaj ko zna problematiku određenu, on će se toga čuvati. I zato je Huzejfa radijallahu anhu stalno pitao poslanika o zlu. Kaže, bojeći se da me ne zadesi. Ljudi pitaju, dobro, on pitao o zlu. Jeste, dobro, hajr, znam, ali ja moram znati zlo.
jer ću ga jednog dana poistovjetiti sa Hajrom. Pa čovjek uči, znači, fitnete da bi znao te fitnete i da bi ih se čuvao, a nikako da bi eto samo to bilo čitanje nekakvih hadisa koji će nekada tamo negdje u budućnosti desiti i tako dalje, jer dosta ovoga što pričamo može biti u naše vrijeme, mi ne znamo kako će to nastupati, u kom će to pravcu ići. Došlo je kod imama Ibn Abdel Barra, u njegovom djelu džamiju u Bejanil ilmi u Fadlihi, da je Ebu Semh Tarrađ rekao, kaže, da će čovjek ugojiti, doće, kaže, vrijeme, kada će čovjek ugojiti svoju jahalicu. I kaže da će biti pravo ugojena. Kaže, pa će hodati i kružiti dunjalkom, kaže, dok ne omršavi, a neće, kaže, moći naći čovjeka koji će mu dati fetvu po pitanju određenog sunneta koga praktikuje, da li je to sunnet ili nije sunnet, kaže, osim po plastom mišljenju. Smatram da jeste, smatram da nije, nema, toga kaže poslanik, ali tako i tako. Znači, doće vrijeme kada će, ili znanje kada će izbrijediti, kada ljudi neće moći, znači, neće moći čovjek naučiti, iako želi da nauči. Kada su došli Haridžije kod Mutarrifa ibn Abdillaha, pa mu kazali, kaže, hajde slijedi. Kaže, ja bi vas rado slijedio da imam dvije duše. Ja imam, kaže, jednu dušu. Da imam dvije, jednom vas slijedim, kaže, pa ako bude istina to na čemu ste, kaže, ja i drugu, kaže, ja tako priključim tom putu. Ali, kaže, imam jednu dušu. Ne mogu, nema povratka, nema popravnog. I zato je čovjeku jako bitno da ostane na džadi, na tom pravom putu. Jer dok si skrenuo s pravog puta, negdje u nekakav puteljak, pitanje je kako ćeš se više vratiti. Jer taj puteljak unutra ima raznih puteljaka. A svi su oni lijepi, slatki, onako, na prvi pogled gledajući, dragi. I tako čovjek, znači, ne vrati se više na pravi put. Došlo od Ibn Omara da je rekao, kaže, kad su bili fitneti, kaže, primjer nas i, kaže, primjer ljudi u ovim fitnetima je, kaže, kao primjer, kaže, skupine koja je išla jednim putem. Idu jednim putem, osjetljen put i jedan put nastupi tama. Ništa se ne, prst pred okom ne vidiš. Pa jedna skupina kazala, hajmo mi ovdje desno. Druga kažu, ne, hajmo mi ovdje lijevo. A treća kaže, ne, kaže, mi ćemo stati dok se ne razdani, pa kaže, kad se razdani, nastavit ćemo. To je ta prava skupina. Ne moram ja uvijek biti spreman da znam biti suštinu svega što se dešava. Ali neću učestvovati u nečemu što znam da može biti pogrešno. Nego ću sačekati da se to sve iskristalizira i nakon toga da čovjek zna da tako kojim putem da. Jer to fokusiranje, hajmo lijevo, hajmo desno, hajmo probat tamo, hajmo probat vamo, to je pogubno za čovjeka i za njegovu vjeru. Pa kaže, pa je ta grupa sačekala, dok se nije razdanilo. Ebu Idris al-Hawlani je govorio, kaže, Ebu Idris al-Hawlani je imam u pravom smislu riječi. On je primio islam u vrijeme poslanika, ali nije vidio poslanika, sada došao u vrijeme Omara i došao u Medinu. Kada je došao u Medinu, stao je i klanjao u džami. I Omer ga posmatra, kad je završio namaz, kaže, odakle je, kaže, gost, dakle dolaziš? Kaže, dolazim iz Jemena. Kaže mu Omer, iz Jemena? Kaže, reci mi, molim te, kaže, šta je uradio i šta se desilo sa onim dobrim Allahovim robom? Kaže, koga je Allahov neprijatelj bacio u vatru. A to je on. Ebu Idris al-Hawlani, njega je El-Eswed al-Anesi bacio u vatru, pa nije izgorio, nije mu vatra naudio. Pa kada je to čuo, kaže Ebu Idris, kaže, to je Abdullah ibn Seub.
on govori kao svećem tamo lic, kao da je to tamo neka. U stvari to on, samo što je sebe spomenuo po imenu. Njega ljudi znaju kao Ebu Idris al-Haunani, a on sebe tu spominje, kaže, to je Abdullah ibn Seub, hajri bereket. A Omer ga gleda, kaže, Allahom te kaže, pretunjem, kaže, jesi to ti. Jesi ti Abdullah ibn Seub. Ja, Omer ga je odmah analizirao i skenirao i kaže, pa sad je gotovo, sad više pročitao si me. Kaže, jesam, ja sam to. Ovaj Ebu Idris al-Haunani kaže, fitnet se, kaže, počeli pojavljivati. Kaže, većina ljudi će, kaže, biti iskušana tim fitnetima, kaže, osim ko bude znao prije toga za fitnet. Osim prije, ko bude znao, znači da će fitneti nastupiti i da su fitneti, ili tako, stvarnost i da se od fitneta, da se jednostavno, znači, od fitneta, jel, ne može pobjeći, nego da čovjek treba, znači, da zna kako da se ponaša u tim fitnetima. Jer ponekad ljudi učestvuju ponekad u fitnetima i kaže uzvišeni Allah, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a u stvari on je učesnik u fitnetima tim. On učestvuje u fitnetima, on je taj koji potpiruje, potpaljuje te fitnete, pospješuje ih, a u stvari kaže, jel tako, kaže Allah i kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Pa je čovjek dužan znači da se čuva fitneta. Fitnet je, kako rekao poslanik sa osaname, kaže, najveći fitnet moga ummeta je u imetku. Fitnetu ummeti el mal. Fitnetu ummeti, fitnet moga ummeta, kako došlo od Isidra Ibana, fitnet moga ummeta je u imetku. I moglo bi se reći el malu el džemal, i u ljepoti, u ženama. To je iskušenje ummeta poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. U vremenu kada će tako kada će doći, da će biti vrijeme, bit će dan, ko sedmica, ko mjesec, ko godina, vrijeme će brzo prolaziti. Pa će ljudi, jel tako, biti iskušani po pitanju svoje vjere. A čovjek ako bude iskušan, pa se vrati, nije mu to Allahova nepravda promijenila. Nije mu uzvišen Allah učinio nepravdu time, što je dozvolio da se on vrati na starim stopama. Oma rabbuk je bil zalaminina. Tvoj gospodar nije nepravedan prema svojim robovima. Zalik je bi enna Allahe lem jakubu gajire ni'meten en'ameha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To je zato što uzvišeni Allah neće lišiti jedan narod blagodati koji im je podario dok on ne promijene sami sebe. Pa čovjek znači mijenja samog sebe. Iz toga Ibn Omer, kako došlo od Malika, uveti dovio, kaže, gospodar moj, kaže, kako si me, kaže, počastio i uputio me, kaže, u islam, nemoj mi, kaže, nemoj me lišiti, kaže, islama, nego me usmrti kao muslima. Usmrti me da budem muslima. I s toga je poslanica odovio, kako je došlo u hadisu, museleme, kažu, majko vjernika, kojim je dovom Allahom poslanim najviše dovio kada je bio kod tebe. Pa je spomenula dovu, ja mu kalbi, srbit kalbi ala dini. O ti koji okriđeš ljudska srca, učvrsti moje srce, tebi je li u pokornosti. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedejtena. Nemoj naša srca na stramputicu odvesti nakon što se nas pravi put uputio. Pa ako čovjek bude upućen na pravi put, to je Allahova dobrota. A ako ode u zabludu, to je Allahova pravda. Pa mu uzvišeni Allah, azza wa jalla, nije ni u kom znači slučaju učinio nepravdu. Svakako, fitneti su znači, široka tematika, kažem, njima se može pristupati na različite načine i može se govoriti o fitnetima, iako je teško znači, tvrditi da se određeni fitneti da se dešavaju ili da će se dešavati u tačno određenom vremenu, osim ako je za to znači, došao jasan tekst, nego ostaju, znači, fitneti nešto čega se čovjek treba čuvati, čega se treba paziti, treba, znači, poučiti se osnovnim nekakvim jeli, pitanjima vezanim za fitnete i nerede koji će nastupiti i nakon toga da moli uzvišenog Allaha za žel da ga sačuva, jeli, da ga sačuva iskušenja onim stvoritelja svevišnjega za žel da nas sačuva iskušenja javnih i tajnih, našto onih koji ne bi mogli podnijeti na njegovom putu, da nas usmrti na šehadetu, la ilaha illallah, wa anna Muhammadar Rasulullah,
nas proživio društvo s našim poslanikom, sa osamima iskrenim dobrim i šehidima, a divno su društvo. Allahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi, wa ashabi ajma'in. Nadam se da nisam suviše oduljio s ovim mojim izlaganjem. U svakom slučaju, ovo je znači, predavanje koje je bilo planirano od mene, a vi ćete svakako imati dosta toga korisnog čuti od naših drugih predavača. Allahu ta'ala alam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.